Stari Banovci su ovog vikenda centar dečijeg fudbala. Na stadionu FK Dunav održava se Banovački kup 2024, na kome učestvuje više od 1000 mališana uzrasta od 6 do 12 godina, koji se takmiče u 83 selekcije iz svih krajeva Vojvodine i Srbije. Dopada mi se ovaj turnir danas, zanimljivo mi je i volim da gledam male kako igraju. Reci ti samo meni, ali tebi je ovo prvi put da učestvuješ na turniru? Ne, igrao sam i ovo mi je treći put. Naša ekipa je treći put na ovom turniru i nek nadamo se pobedi. Takmičenje je prilika da mališani pokažu svoje fudbalske veštine, ali i da uživaju u sportskom duhu i druženju. Ovo je treća godina za redom da se u Starim Banovcima organizuje kup. Prvi turnir koji je bio organizovan bio čisti entuzijazam. Tada nismo ni radili u klubu, bili smo kao neki volonteri tu. Želeli smo da napravimo da naša deca u svim kategorijama na jednom turniru objedine svoje učešće i da jednostavno vide kako je to kada su svi zajedno, radimo na tome da budu zajednica, da budu kao jedna ekipa, kao društvo. Tako je to krenulo. Prva godina bila je iznenađujuće dobra, druga još bolja, treća zaista premašila sva očekivanja po broju ekipa. Nismo očekivali ovaj broj, ali dobar glas se daleko čuje. Trudili smo se, sa srcem radimo svaki turnir, ima nas dosta. Iz fudbalskog kluba Dunav na kupu učestvuje 9 ekipa, a organizatori su se pobrinuli za sve detalje kako bi se mladi fudbaleri osjećali kao pravi profesionalci. Za najbolje slede pehari i medalje. Nisu se ni toliko ni spremali kao ekipe, zato što smo ovdje da bi deca sva igrala zajedno, da bi smo ujedinili, da se druže i sa drugom decom. Šta urade, najbitnije je da se druže i da igraju. Organizatori su FK Dunav Stari Banovci, mjesna zajednica Stari Banovci, a najveću podršku imamo od opštine i od lokalne samouprave. I normalno od roditelja i nas volontera što pomažemo da ovo sve uspe. Banovački kup obećava vikend ispunjen sportskim uzbuđenjem, fer igrom i zabavom.